Nakon što je u organizaciji općine Visoko realizovana dvodnevna obuka o plasteničkoj proizvodnji za odabrane korisnike po javnom pozivu za dodjelu plastenika u projektu stvaranje prihoda i radnih mjesta u poljoprivrednom sektoru Bosne i Hercegovine, jučer je općina Visoko u saradnji sa njemačkom kompanijom Karl Kühne sa sjedištem u Mostaru organizovala i prezentaciju projekta proizvoda. Općina Visoko, evo, hajde kažemo, na početku jedne poljoprivredne sezone pokušava da na svaki način pomogne svojim poljoprivrednicima, pa tako smo evo i u ovom slučaju dogovorili sa njemačkom firmom Karl Kühne, koja ima sjedište u Mostaru, da održimo jednu prezentaciju projekta proizvodnje paprike na području općine Visoko. Danas ćemo evo imati priliku da vidimo koji su to uslovi, šta je to što ova firma nudi i da li su naši proizvođači zainteresovani. Sadržajnim izlaganjem predstavnici kompanije Karl Kühne su u velikoj sali zainteresovanim poljoprivrednim proizvođačima predstavili program uzgoja, način sadnje i planove za tekuću godinu. Karl Kühne je njemačka firma koja je došla ovdje 2015. godine. Glavna poslovna jedinica smještena je u Kozarskoj Dubici, a kolega ja pripadamo poslovnoj jedinici Mostar i zaduženi smo znači za ovaj centralni reon. Tu spada Visoko, Kakanj, Busovača, Bugojno. Eto, čekamo sad rezultate za općinu Breza i Podlugovi. Održat ćemo prezentaciju, poznaćemo se zapravo šta naša firma, koji je cilj naše firme ovdje. Uglavnom firma se bavi proizvodnjom kornišona i ovih zelenih feferona, takozvanih jalapenjosa, i to ćemo raditi znači u centralnoj regiji. Ova kompanija svakom kooperantu sa kojim potpiše ugovor će obezbijediti neophodan sadni i ostali repromaterijal. Ono što mi nudimo poljoprivrednicima jeste siguran otkup. Dakle, cijena kile ovih zelenih paprčica bit će 0,90 feninga, siguran otkup i transport, i ono što također što nudimo jeste sortiranje. Imaćemo dakle sortirnicu u Kaknju, tako da će se tu poljoprivredni proizvođač poštediti od tog mukotrpnog rada. Ovakvi slični projekti samo su neki od vidova pomoći poljoprivrednim proizvođačima na području općine Visoko, koji će svakako biti nastavljeni i u narednom periodu.